به أجمعين ثم ما بعد. Ovaj svijet na kome živimo nije ništa drugo dovadljivo naslađivanje i igra i zabava upravo onako kako je opisao ga uzvišeni stvoritelj Tebareke ve Teala. Na ovom svijetu ljude snalaze različita iskušenja, pa su prinuđeni da saburaju da bi mogli prevazići ta iskušenja i nastaviti sa svojim životom. A od dunjaluka je, kako nas je obavijestio naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem u vjerodostojnom hadisu, lem yabqa min ad-dunya illa balaun wa fitan. Od dunjaluka nije ostalo nego ostala su iskušenja, nedaće, nevolje, belaji. To je ono što je priroda dunjaluka. Naročito u našem vremenu, što neće ili tako negirati razumom obdaren čovjek. Pa je čovjek, znači, na ovom svijetu iskušan različitim nedaćama i nevoljama. Vjernik kroz svoj život mora biti oprezan. Mora znati kako da prevaziđe iskušenja na koja nailazi. Izbjegnuti ih ne može, jer to nije u njegovoj ruci, to je odredba uzvišenog Allaha za ođele. Međutim, kako će se on ponijeti u tim iskušenjima? Kada ga uzvišeni Allah nečim iskuša, vjernik je dužan da olakša sebi da prevaziđe ta iskušenja. Stoga je uzvišeni Allah odredio određene stanice, stajališta, na kojima vjernik može da se opskrbi da bi mogao dalje nastaviti svoj put. Pa kada čovjeka snađe nekakva nedaća, nekakva nevolja, opskrbi se. Kada ga snađe nekakav hajr, nekakvo dobro, opskrbi se. Opskrbi se na stanici šukra, zahvale. Kada ga snađe dobro. Kada ga snađe nevolja, opskrbi se na stanici sabora, da bi mogao nastaviti dalje svojim putem. Opskrbi se na stanici zadovoljstva uzvišenim Allahom azzawajal. Znači, on se opskrbljuje na različitim stanicama da bi mogao nastaviti svoj put. U protivnom, staće negdje na sred puta i neće moći nastaviti, da ide putem koji mu je odredio uzvišeni Allah za uđe. I zato ne postoji čovjek na zemlji, a da nije prinuđen da sabura. Čak i onaj koji čini Allahu nepokornost, prisiljen da sabura. Čovjek koji izgrće dunjaluk i samo mu je dunjaluk osnovna preokupacija, on ni o čemu drugom ne razmišlja, on mora da sabura. On ne može čekati izlazak sunca u krevetu. On mora ustati nekada rano, doći prvi, na pijacu, na mjesto gdje želi i tako dalje, mora saburati. A najbolji sabur je koji je radi uzvišenog Allaha za ođele. A on će nas iskušavati. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. I mi ćemo vas iskušavati malo sa strahom, malo s glađu, malo sa uzimanjem vaših imetaka i života i sa poljoprivrednih dobara, uzimanjem, uništavanjem ili tako vaših usjeva, a ti, kaže uzvišeni Allah, a ti obraduj strpljive. Ovdje je rečeno bišejin min, nečim od straha, gladi, nečim od, da je uzvišeni Allah rekao iskušavat ćemo vas glađu, strahom. Život bi bio nepodnošljiv. Ne bi čovjek mogao živjeti normalno. Poželio bi da digne ruku na sebe. Poželio bi da ga nema, da nikad nije bio na zemlji i tako dalje. Da nikad nije rođen. Nego iskušavat ćemo vas bišein min. Nečim od toga. Ponekad ćete biti gladni, ponekad strah, ponekad... Znači, kako u etapama život čovjeka prolazi, tako će ljudi biti iskušavani. I to je neminovno.
ne mogu bez tih iskušenja. To je sastavni dio čovjekovog života. I zato se poslanik sa svojim čudio stanju i halu vjernika. Kaže, ađeben li emril mu'min. Kaže, čudno je stanje vjernika. Svaka, kaže, Allahova odredba je njemu dobro. Ako ga snađe kakvo dobro, on zahvali Allahu, pa mu to bude dobro. Jer šta god da uzvišeni Allah podari čovjeku od dobra, od dunjalučkih dobara, šta god da mu da, potom on kaže, elhamdulillah, to što je rekao je vrijednije od onoga što je dobio. Jer elhamdulillah ne može se ničim drugim zamijeniti. Najbolje što može čovjek kazati. Riječi tauhida, ihlasa, a elhamdulillah ukazuju na taj smisao. A ako ga snađe, kaže dalje poslanik sa ovome hadisu, a ako ga snađe kakvo zlo, on se strpi pa mu kaže to mu opet bude dobro. Uvijek je, znači uvijek je u dobru. Vjernik je uvijek u dobru i jednostavno ne izlazi iz tog okvira. وَلَيْنْ سَبَرْتُمْ لَهُوَ خَيْرٌ لِسَابِرِ A ako se strpite, to je bolje za strpljive. Za strpljive je bolje, jer strpljenje je nešto najbolje što može, jeli, čime što čovjeku može biti podareno. Ma u'tije ahadun ata'en hajden u eusamine sabr, kako je došlo u hadisu kod Buhari. Nije čovjek nikada dobio dar, poklon, hediju, blagodat, kako god. Bolje i veće, obimnije od sabura. Da sabura na nepokornosti, da sabura na pokornosti i da sabura na iskušenjima i nedaćama koja ga snalaze, jel tako, u njegovom životu. Pa je sabur, znači, sastavni dio čovjekovog života. Ne može ga, znači, odvojiti, ne može ga odvojiti od svoga života. Određeni ljudi će doći na sudnji dan. Nisu imali dobrih dijela zbog kojih bi mogli ući u džennet. Nisu imali dobrih dijela zbog kojih bi mogli dobiti nekakve velike deređe. Bolje tako da kaže. Pa će ih uzvišeni Allah iskušavati. Nisu činili ta dijela ovdje, ali ih uzvišeni Allah iskušava na ome svijetu onim što preziru, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Dok im kaže ne dadne te stepene. Znači oni će dobiti na sudnjem danu stepene velike u džennetu zato što su strpili se. Na nedaćama kojim je uzvišeni Allah odredio i odabrao ih njima. Pa će zbog toga dobiti, a ne bi dobili te deređe svojim dijelima. Nisu oni taj profil ljudi koji je spreman da se žrtvuje, da radi i tako dalje. Međutim, uzvišeni Allah iskušava, a oni saburli i nakon toga dobiju veliku nagradu. A u hadisu kod Tirmizi je došlo da će na sudnjem danu kada vide ljudi koji su živjeli u rahatluku, kakve su stepene dobili, oni što su bili iskušavani, kaže, poželit će da se njihovo meso odvajalo kliještima od kostiju. Poželit će da se meso, znači kosti, da se to odvajalo zbog ti stepeni da ih dobiju. Jer nagrade su velike za one koji budu strpljivi. Šehol Islam Ibn Kajim spominje od velikog islamskog učenjaka koji se zove Ebu Ali Eddaqaq, da je u svome dijelu Medarežu Salikin spominje da je on rekao, kaže, faze sabirune bi izid darein. Kaže, oni koji su strpljivi, kaže, oni su, kaže, odnijeli nagrade dunjaluka i ahireta, ponos dunjaluka i ahireta. Kaže, jer je uzvišeni Allah spomenuo da je sa njima. Uzvišeni Allah kaže fa inna Allaha ma as-sabirin. Inna Allaha ma as-sabirin. Uzvišeni Allah je sa strpljivima. Uzvišeni Allah je sa strpljivima. Znači, uzvišeni Allah tebareke ve teala biva uz njih. A uz koga je uzvišeni Allah? Pa nema potrebe, znači, da bilo ko drugi staje u njegovu zaštitu, njegovu odbranu i tako dalje. I spominje Šejhul Islam Ibn Kajim da je jedan čovjek upitao imama Šafiju, kaže mu,
o imamu, a imam Šafija je imam ummeta, istinski imam, u pravom smislu riječi. Kaže, je li bolje za čovjeka da bude, da dobije čvrsto tlo pod nogama, da bude učvršćen ili da bude iskušan? Pa je rekao imam Šafija, a kaže, može li, kaže, biti učvršćen na zemlji prije što bude iskušan? To je most do učvršćenja. Tvoja vjera, tvoja stabilnost, tvoja čvrstoća da budu, mora biti iskušenje. Naravno, čovjek neće tražiti i on uzrokovati iskušenja i on priželjkivati iskušenja. To nikako. Međutim, ako dođu iskušenja sama od sebe, bez njegovog udjela, da ih on nije ničim uzročio, on za to ima veliku nagradu. On za to ima veliku nagradu. Pa, znači, biva prvo iskušenje i nakon toga čovjek, znači, biva čvrst onda, jer u svojoj vjeri. Da kad halekne linsane fi kebed, čovjek je stvoren u mukama, u teškoćama. Sam život čovjeka je takav. To je priroda čovjekovog života. Došlo u hadisu, a koga bilježi ima Mahmed, od Mahmuda ibn Labida, radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu rekao, kaže, ida ehabba Allahu kaumen, ibtalahu. Kada uzvišeni Allah zavoli jedan narod, on ih iskuša. Kada zavoli jedan narod, on ih iskuša. A u hadisu Enesa, koga bilježi, imam Tirmizi i drugi, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, inne izam el džeza ma izam el bela. Kaže, nagrada je proporcionalna iskušenju. Nagrada je proporcionalna iskušenju. Znači, kako čovjek i koliko čovjek bude iskušan, tako će nagradu imati. Tako je došlo u hadisu Enesa, koga je zabilježio imam Ibn Mađe i zabilježili su ga drugi. Pa kaže dalje poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže, a kada uzvišeni Allah zavoli jedan narod, on ih iskuša. Kaže, pa ko bude zadovoljan, njemu pripada zadovoljstvo, Allahov zadovoljstvo. A kaže, ko se rasrdi, ko bude uzrujan, njemu, kaže, pripada Allahova srđba. Njemu pripada Allahova srđba. Pa je zadovoljstvo Allahom odredbom, to je rahatluk za čovjekovu dušu i za čovjekovo tijelo. Čovjek koji bude zadovoljan Allahom odredbom, on će se odmoriti u svome životu. Odmorit će svoje srce i odmorit će svoju dušu. Znajući da ništa nije za čovjeka poput onoga što mu uzvišeni Allaha za uđele odredi. Jer ne može za čovjeka ništa biti bolje od onoga što mu uzvišeni Allah odredi i što mu želi. Čak da čovjek sam sebi nešto odabere, sam sebi nešto odredi, ako bismo tako mogli kazati uslovno, bolje je ono što mu uzvišeni Allah azzawajal određuje. Jer uzvišeni Allah ne želi svojim rogovima nego dobro. Ponekad ga popravi, ponekad ga iskuša nečim što je bolno, što je za njega teško podnošljivo, međutim to je da ga popravi. Bolje da to bude ovdje popravljanje i taj ders i ta lekcija da bude ovdje, nego da bude tamo kazna nestosta i bolna. Pa uzvišeni Allah želi čovjeka da ovom mizernom dunjalučkom kaznom da ga sačuva ahiretske kazne. Da ga sačuva ahiretske kazne. Pa su došli različiti ajeti u različitim kontekstima i hadisi koje podstiču ljude na saburu. Da saburaju. Da čovjek negoduje Allahovu odredbu. Jer je to znači grije. Da čovjek negoduje ono što je uzvišeni Allah azzawajal odredio. I zato vjernici kada ih snađe kako iskušenje, oni kao da kažu hada ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaka Allahu wa rasuluhu wa ma zadehum ila imanin wa teslima. Ovo je ono što nam je obećao uzvišeni Allah i njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A istinu su kazali uzvišeni Allah i njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I to im je samo povećalo njihovo vjerovanje i njihovu predanost. Njihovo vjerovanje i njihovu predanost. Sabur. Sabura čovjek znači na Allahovoj odredbi. Zabilježili su imam Ahmed u svome musnedu i također imam Ibn Ebi Asim u svome dijelu El Ahadu wal Mesani da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme da ga je služio Enes ibn Malik.
Enes ibn Malik je služio poslanika sa 10 godina. U tih 10 godina, kaže Enes ibn Malik, nikada mi poslanik, kaže, nije nešto naredio da uradim, kaže, pa da sam ja to zaobišao, izbjegao to na ovaj, na onaj način, nisam uradio ono što stražilo od mene, kaže, pa da me ukorio. A kada bi me neko ukorio od njegove porodice, on bi rekao, kaže, da'uhu, fe leu kudire, eu kale, leu kudije, en je kune, ken. Kaže, ostavite ga, kaže, to da je Allah odredio, da Allah to propisao, kaže, to bi bilo. Ostavite, pustite. Naravno, ovim se ne želi kazati da poslanik sal želi da se djeca puste, da rade kako žele, postupaju, nikada ga ne kori. Nije to cilj, nego je cilj ovim kazati koliko je poslanik sal imao široko grudnosti po pitanju djece. Djeca nisu kao odrasle osobe, ali tako? Djetetu se može progledati kroz prste i može se od njega prihvatiti ono što se ne može prihvatiti od odrasle osobe. Međutim, je poslanik, sa svemu ovdje vidimo koliko je bio širokogrudan kada je u pitanju sluga koji ga služio, jer je došla, jel tako, u Musulejm, njegova majka je došla sa Enesom kada je bio dječačić mali, kada je poslanik sa došao u Medinu, kaže Allah poslanić, kaže ovo je Unejs, kaže neka ti, kaže, bude na usluzi. Pa je poslanik sa dovio mu, pa je vidio bereket svoje dove i za vrijeme života poslanika sa osrme, a i vidio je to je, svakako i poslije jeli, smrti poslanika, sallallahu alaihi wasallam. I došlo je u hadisu Abdullah ibn Amr ibn Lasa, koga bilježi ima muslim u svome sahihu, da je poslanik, sallallahu alaihi wasallam, rekao, kaže, uzvišeni Allah je propisao uzvišeni Allah odredbu svojih stvorenja 50.000 godina prije stvaranja nebesa i zemlje. Znači, oni su, njihova odredba je propisana 50.000 godina prije što uzvišeni Allah stvorio nebesa i zemlju. Uzvišeni Allah je, znači, 50.000 godina prije nego što je stvorio nebesa i zemlju, propisao nas današnji dan, šta ćemo jesti u njemu, šta ćemo piti, gdje ćemo biti i tako dalje. To je, znači, odredba. I u odredbu uzvišenog Allaha za uđele vjeruje pravi vjernik. Znači, nada se nagradi od, jel tako, od svoga gospodara, te barake od teala i saburi na onome što ga snađe. Kako došlo u hadisu, poznatom hadisu, da, jel tako, da je, kada je poslanik sam rekao, kada uzvišeni Allah odredi da melek uzme, jel tako, dušu djetetu Allahovog groba, upita meleke, kaže, šta je rekao moj rob? Kažu, zahvalio te. Jeste li, kažu, uzeli njegovo dijete? Jeste li uzeli plod njegovog srca? Jeste li uzeli dio njega? Koliko ljudi ima žrtvo obi svoj život za život svoga djeteta? Kažu, jesmo. Kaže, šta je rekao? Šta je kazao moj rob? Kažu, gospodaru, on je rekao, elhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Kaže, sagradite mu, kaže, kuću u džennetu i nazovite se muhu bejtel hamd. Nazovite tu kuću, kuća zahvale. Kuća zahvale. On je zahvalio uzvišenom Allahu tebarake ve teala na njegovoj odredbi. I kako došlo u poznatom hadisu da je poslanik sam rekao, kaže, kullu shay'in bi qadar, hatta al-ajzu wal kayis. Kaže, sve je po odredbi, sve je odredba. Čak i vaša moć i nemoć. To i kad si agilan, i kad si pasivan, i kad si radin, i kad si tromi, sve je to Allahova odredba. Pa je čovjek dužan da bude zadovoljan Allahovom odredbom i nema za njega ništa bolje od zadovoljstva odredbom svevišnjeg gospodara tebarake o teala. I ako pogledamo život naših prethodnika, vidjet ćemo da je njihov život bio sabezan za sabur i za strpljenje. Znači, oni su saburali na onome što ih je snalazilo i bili su strpljivi i nisu, znači, odvajali se od strpljenja. Strpljenje je, znači, pratilo kroz njihov život do smrti. I na smrtnoj postelji možda čovjek treba najviše strpljenja. Da ga u tom momentu, znači, šeitan ne odvede s pravog puta. Pa kada snađe čovjeka nekakav musibet, neće biti nezahvalan. Neće biti nezahvalan pa da negoduje Allahovu odredbu. Nego će se strpiti. Alhamdulillah ala kulli hal. Lillahi ma a'ta wa lillahi ma akhada. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. La hawla wa la kuvvata ila billah. Allahumma la teđal musibeti ti dini. I slično tome. Imaće nagradu kod uzvišenog Allaha. Da izgovori riječi kojima ukazuje da je zadovoljan odredbom
svevišnjeg stvoritelja Azuđel, a nikako riječi kojima će ukazivati da nije zadovoljan, riječi kojima će ukazivati da je srdit, da je i slično tome. Jer čovjek ne može promijeniti ono što je uzvišeni Allah odredio. A ako je zadovoljan, imaće veliku nagradu za to svoje zadovoljstvo, odnosno za to što je prihvatio Allahovu odredbu i što je nije negodovao. I došlo je u vjerodostojnom hadisu, koga bilježi imam Muslim u svome sahihu i drugi, od El Abbas ibn Muttaliba radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže: Zaka tamel imani men radije billahi rabben o bil islami dinen o bi Muhammedin rasulan. Kaže, zaka tamel iman. Okusio je slast imana. Čovjek koji bude zadovoljan Allahom gospodarom, islamom vjerom i poslanikom Muhammedom s.a.v. ili Muhammedom s.a.v. poslanikom. Ovdje je došao ovaj hadis u prošlom vremenu. Zaka tamel iman. Okusio je slast imana. Znači, ovdje se kao da se kaže, hadis je došao u perfektu. Znači, bilo je. Završena radnja, svršen čin. Znači, okusio je slast imana neminovno. Ne može drugačije biti nikako. Onaj ko bude zadovoljan uzvišenim Allahom, gospodarom, i islamom vjerom, i Muhammedom s.a.v. poslanikom, on je okusio slast imana. Ako bude njegovo zadovoljstvo iskreno, neminovno da će taj čovjek biti pravi mu'min i da će biti pravi vjernik. Jer to je suština čovjekove vjere, da vjeruje, jel tako, u uzvišenog Allaha, u šehadet la ilaha Muhammedu Rasulullah, da bude zadovoljan, znači, onim što je uzvišen Allah objavio ljudima, jeli, od propisa svih. Svi propisa, mislim, i na praktične i na akaidske. I došlo je u hadisu koga bilježi imam Muslim, svome sahihu, od Sada ibn Abi Waqqas radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, kaže: Men kale hine jesma'u l-muezzin, ešhedu en la ilaha illa Allahu vahdehu, la šerike lehu, wa anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu, raditu billahi rabben, wa bil islami dinen, wa bi Muhammedin rasulan, sallallahu alaihi wasallam, gufira lehu zembu. Kaže, ko kaže kad čuje mu jezina, kaže poslanik sallallahu sada. Kaže, ko kaže kad čuje mu jezina, pa kaže, je tako, ašhadu an la ilaha illallahu vahdehu la šarike lehu, wa anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu, raditu billah rabben, u bi Muhammedin rasulen, u bil islami dinen, bit će mu oprošteni njegovi grijez. Zato što izgovorio je, znači, riječ teuhida, riječ ihlasa, bez kojih ko dođe na sudnji dan, nema mu spasa, ne može mu niko pomoći. Ni dobri, ni iskreni, ni pobožnjaci, ni šehidi, ni poslanici. Kada bi se svi poslanici ujedinili i činili mu šefat, ko dođe na sudnji dan pred uzvišenog Allaha i nema sa sobom riječ teuhida, la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah, i nema sa sobom osnovu imana, znači nije bio musliman, tome nema spas. Nikomu pomoći ne može. Nikoga amnestirati ne može. On je završio svoje. A ovdje čovjek koji kaže, kada čuje ezan i kaže ove riječi, on je posvjedočio najvećoj, najboljoj istini koju čovjek može svjedočiti svojim jezikom. I došlo je također u hadisu Ebu Sejd al-Hudrija, koga je zabilježio isto Ebu Husein, muslim, svome sahihu, da je poslanik sallallahu rekao, kaže: O Ebu Sejde, kaže: Men radije billahi rabben, o bil islami dinen, o bi Muhammedin nebijen. Kaže Ebu Sejde, kaže, ko bude zadovoljan Allahom gospodarom, islamom vjerom, Muhammedom vjerovjesnikom, vođebet lehul džen, kaže, njemu je obavezan džennet, vađib mu je džennet, znači, uzvišen je Allah se obavezao da će mu dati džennet. Pa je Ebu Said bio čudne mu te riječi bile. Kaže Allahu poslaniče, molim te, kaže, ponovi mi. Pa mu je ponovio te riječi. Pa mu je ponovio poslanik sa osam te riječi i značenje, jer Ebu Said al-Hudri se obradovao ovom hadisu. Tako jednostavno zakazati na jeziku, a tako veliko. Zašto? Zato što je čovjek ovdje rida, zadovoljstvo uzvišenim Allahom. Rida
To je stepen a koji je iznad sabora. Stepen koji je pretekao sabor. Zadovoljstvo uzvišenim Allahom, gospodarom, tebarake o teala. Ima hadis koga je zabilježio imam Ibn Mađe i također imam Ahmed i Tabarani i dobrim ga je ocijenio šejh Šuajb el-Arnaut. On je veliki hadijski stručnjak našeg vremena koji je živio u Šamu. Umro je prije par godina, rahimehullahu ta'ala. Imam hadisa u ovom vremenu i hadijski znanosti. On je ocijenio dobrim predanje u kome se navodi da je poslanik sal imao jednog slugu koji je od njega prenio riječi da je poslanik sal rekao, kaže, men kale radito billahi robben, obil islami dinen, obi Muhammedin sallallahu alaihi wasallame nebijen, hine jumsi selasen, wa hine juspihu selasen, kane haqqan ala Allahi an jurdijahu jauman qiyam. Kaže, ko kaže, zadovoljan sam Allahom gospodarom, islamom vjerom i Muhammedom s.a.v. vjerovjesnikom, tri puta kada omrkne i tri puta kada osvane. Znači, ujutro i naviče. Kaže, Allahova dužnost je, kaže, da ga uvede u, Allahova dužnost je, kaže, da ga učini zadovoljnim na sudnjem danu. Allahova, kaže, Allah sebe obavezao, ne mogu ga ljudi obavezati ni na šta. Da ga uvede u džennet. Da ga učini zadovoljnim. Tako da što je učini zadovoljnim, znači da ga uvede u džennet. Nema zadovoljstva na sudnjem danu, osim da čovjek uđe u džennet, a najveće zadovoljstvo u svemu tome je da gleda u lice gospodara, a se uđe. Hadis, ovaj hadis, kažemo, šejh Šuajb ga je prihvatio kao dobro predanje. Ima oni koji su ga odbacili, međutim, ovaj ukazujemo na vrijednost izgovora ovih riječi, znači ukazuje prethodni hadis. Koga smo citirali, tako vezan za ezan. Kul gajra Allahi ettehidu valijen falteri semavati u ard, ohovo jutaimu vola jutam. Reci, zar za zaštitnika da uzimam nekog drugog mimo uzvišenog Allaha za ođele, stvoritelja nebesa i zemlje, a on hrani, a njega niko ne hrani. A njega niko ne hrani. I kaže uzvišeni Allah azza džel: "Ja ejuhan nas, entumul fuqara ila Allah, wallahu huwa al-ganiyul hamid." O ljudi, vi ste siromasi. Vi ste siromasi. Vi trebate Allaha, a Allah je nezavisan. I on je hvale dostojan. On je hvale, ne treba vas. Pa čovjek biva na ovome svijetu u iskušenjima. Prolazi kroz iskušenja, neminovno. Iskušenja ga snalaze u njegovoj porodici, u njegovom imetku, u njegovom tijelu, zdravlje, biznis, ljudi sa kojima žive, koji ga stavljaju na iskušenja i tako dalje. Iskušenja su neminovna. Međutim, ta iskušenja ga dovode do stepena, kako nas je obavijestio poslanik, da čovjek hoda po zemlji, nema ni jednog grijeha. Hoda po zemlji, a nema ni jednog grijeha, što je ovaj želja svakog ko iole razmišlja o svome, koji iole razmišlja o svome ahiretu. Pa će, znači, strpljivi će uzeti velike nagrade na sudnjem danu. Zabilježio imam Ebu Isa Tirmizi sa dobrim lancem prenosilaca od Ebu Horire radijallahu anhu da je poslanik sa osanem posjetio jednog čovjeka koji je imao temperaturu, imao groznicu. Pa mu je rekao poslanik, ali kaže, ebšir, fa inna Allahe ta'ala je kul hije nari usallituha ala abdi al muznib li tekune hazzuhu minan. Kaže, raduj se. Uzvišen je Allah, kaže, ova groznica, to je, kaže, moja vatra koju šaljem, kaže, na moje nepokorne robove. Na moje robove griješnike. Ne nepokorne, na moje robove koji su. A svaki čovjek je griješnik. Svaki sin Adamov je griješnik. Kaže da mu to bude udio umjesto vatre džehennemske. Znači, uzvišeni Allah azuđel kažnjava vjernike temperaturom jednim stepenom ili dva stepena koji su povišeni tjelesne temperature ili tri stepena budu umjesto džehennemske kazne, umjesto džehennemske vatre.
Allahova milost prema robovima. Allah ga čisti ovdje groznicom. I zato čovjek ne treba vrijeđati groznicu. Jer groznica je njemu čišćenje i to mu je umjesto vatre džehennemske. Kaže da mu bude, kaže, udio u vatri. Znači, udio vjernika u džehennemskoj vatri jeste to što će na ovaj biti bolestan, imati povišenu tjelesnu temperaturu. To je Allahova milost. Ali da čovjek bude istinski vjernik, da saburi na tome i da želi od uzvišenog Allaha za uđele nagradu, jeli, za svoj sabor. Došlo je u hadisu Ajše radijallahu ta'ala, koga bilježava muslim u svome sahihu, da je kazala, kaže, jedne sam večeri, kaže, primijetila da nema poslanika, sam sam pored mene, kaže, pa sam počela rukama tražiti, po postelji ustala, kaže, pa je moj dlan udario u njegova stopala. A on kaže na seđdi, kaže, Allahume, e'uzu bi ridake min sahatike, o bi mu'afatike min ukubetik. Kaže, gospodaru moj, kaže, ja se utječem tvome zadovoljstvu. Jednog čovjeka koji je bio na samrtnoj postelji. Pa je zahvalio Allahu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Pa mu je rekao, kaže Ebu Darda, kaže, sabt, kaže, lijepo postupaš. Tako treba. Kaže, Allah voli kada odredi nešto, kaže da njegovi robovi budu zadovoljni njegovom odredbom. Allah to voli. To što činiš, to uzvišeni Allah azza wa jalla voli. I zabilježio imam Bejheqi u svome dijelu Šobulima. I također imam Ibn Asakir u svojoj povijesti. Da je došao čovjek i požalio se El Ahnefu ibn Kajsu, čovjeku iz prvih generacija, požalio se da ga boli zub. Pa je rekao El Ahnef, taj imam, kaže, subhanallah, kaže, ja sam prije 30 godina izgubio oko. 30 godina ne vidim na jedno oko. Izgubio sam vid na to oko. Kaže, nikada se nikome požalio nisam. Kao da kaže, ovo ne znaju ni moji najbliži, ni moja žena, ni moja djeca, ni moji roditelji, ni rodbina. Niko ne zna da sam ja izgubio vid na jedno oko. Nikada to nikome spomenuo nisam. A ti se žališ da imaš, danas te boli zubi, sutra će proći. I da ga izvadiš nakon toga, šta je problem? Kao da je to nekako veliko iskušenje zbog koga čovjek treba da ide, da se žali ljudima i da paniči i tako dalje. Kaže, ja sam oko izgubio i nikome to ne spominje. Jer želi nagradu od uzvišenog Allaha, te barake o teala. Takav je bio El Ahnef ibn Kajs. I zabilježio imam El Bejhqi u svom dijelu Šu'bul Iman od Sufjana ibn Ujejne da je govorio, kaže, ono što čovjek prezire, kaže, to je za njega bolje, to je za njega bolje od onoga što voli. Čudna riječ i do kraja.
Kako može biti bolje za mene ono što prezirem od onoga što volim? Kaže, kada ti se desi nešto, objašnjava da li imam Sufjan ibn Ujejne, on je imam ummeta, objašnjava, kaže, čovjek kada ga snađe nešto što mrzi, što prezire, kaže, on toga stimuliše da dovi Allahu, da se vrati Allahu, da mu bude pokoran. A kaže, kada mu se dešava ono što voli, kaže, toga stimuliše tako da nastavi svojim putem i neće ga stimulisati, jel tako, da bude pokoran, kao što će ga stimulisati to iskušenje koje ga, jel tako, natjera na razmišljanje. I zabilježio imam Ebu Noaim, u svom delu Hilije, od El Vahide Ebu Zejda, kaže, ništa, kaže, ne može biti ispred, ništa, kaže, ne može biti ispred sabora. Ništa, kaže, ne može biti ispred sabora, osim zadovoljstva uzvišenim Allahom azza wa dželle. Kaže, to je deređa iznad toga. Što smo spominjali. Da je zadovoljstvo uzvišenim Allahom deređa iznad sabora. I kaže, to je glava, to je kulminacija ljubavi. Zadovoljstvo uzvišenim Allahom, što te odredi? To je, kaže, kulminacija ljubavi. I ovdje postoji jedna bitna razlika koju trebamo spomenuti, a to je razlika između strpljenja i zadovoljstva. Strpljenje je da čovjek obuzda svoju dušu, svoje tijelo, suzdrži se od nečega što je suprotno saboru. Ne znam da pokazuje uznemiravanje, uzrujanost, da se udara, da nariče, da i slično tome. To je saburanje. To je da čovjek se... A ostaje, znači, bol koji razara njegovu dušu. To je sabur. To je saburanje. A imamo zadovoljstvo. Zadovoljstvo je da čovjekova prsa budu široka u toj nedeći. Da bude zadovoljan Allahom odredbom i da ne želi nikakvu promjenu. To je što me je snašlo, tako je i ostaje. I znači, čak ta velika ubjeđenost i zadovoljstvo može ponekad da ukloni tu duševnu bol koju čovjek osjeća. Uzvišeni Allah nam naređuje da se lijepo strpi. Fasbir sabren džemila. Strpi se lijepim saborom. Hasan al-Basri kaže, lijepi sabor, to je sabor u kome se čovjek ne žali osim uzvišenom Allahom. Znači, ne govorim ni petom, ni desetom šta me je snašlo, ni šta, kako je bilo, ni, jel tako, ponekad čovjek se razboli, jel tako, ide, ne znam, ima nekakve terapije koje uzima par dana ili u bolnici bio 2-3 dana, dobio nekakve terapije, slično tome, i nakon toga mora, znači, znati svako, mora to biti, čak i na Facebooku se moram uslikati, jel tako, da sam ja u krevetu da ležim i to mora biti, znači, cijeli dunjaluk, iako je to nekakva sitnica, jel, od koje nije čist niko. To što se završio u bolnici zbog nekakve prehlade ili tako dalje, upale pluća, slično tome, to se dešava ljudima, ali tako, često to nije ništa zbog čega čovjek treba da se žali i jada ljudima i da to iznosi pred ljude. Neka to bude između njega i njegovog uzvišenog i njegovog stvoritelja za uđelu. Osim Allahu, dragi, ako priča lekaru ili nekome komu može pomoći i tako dalje, to je pitanje druge prirode. Pa će se čovjek strpiti na ono što ga snalazi. Ima Ebu Nuaym je zabilježio svome djelu Hilije od Ebu Sulejmana Eddaranija da je Abdul Wahid ibn Zaid imao falidž, bio je pogođen falidžom, a falidž je paraliza jednog dijela tijela. Znači, bio je paralizi, jedna dijela tijela, znači, nikako nije funkcionisano. Jedan dio tijela, polovina. Pa je rekao, gospodaru, ja sam zadovoljan tvojom odredbom. Međutim, kaže, gospodaru moj, ja trebam abdestiti. Mogu li? Pa je dovio Allahu da u vrijeme abdesta da ima snage i moći da ustane da se abdesti. Pa kad je došlo vrijeme namaza, ustao bi s kreveta, normalno otišao, abdestio i vratio se. Kada se vrati ponovo, opet ga snađe ista paraliza. Isti, znači, problem. Međutim, dovio je uzvišenom Allahu i uzvišen Allah mu je uslišao to zbog njegove velike iskrenosti. A spominje, isto tako imam Ebu Nuaymu Somidol Hilije od Abdulaziza ibn Abi Rawada,
Kaže, ja sam čuo, kaže, da je bio jedan pobožnjak od Benu Israila, koji je uzvišenog Allaha obožavao, i da je on usnio u snu određenu ženu, da mu je ona supruga u džennetu. Znači, pobožnjak je usnio da je određena žena, da je njegova supruga u džennetu. Pa je htio da se uvjeri šta ona to radi i zbog čega će ona to biti njegova supruga u džennetu, jer on je bio veliki pobožnjak. Vjerojatno smatrao sebe da zaslužuje velike deređe i tako dalje, pa da vidim kakva je ona u ibadetima. Pa je pozvao ovu ženu kod sebe da je ugosti 3 dana. Naravno, ovo nije sunnet, ovo nije, jel tako, ovo nije naš rijad. To je bila, znači, priča koja se spominje, da je jedan od tih, jel tako, pripadnika Benu Israila usnio u snu određenu ženu da mu je žena u džennetu, pa htio da vidi koja i šta je. Pa je pozvao k sebi. Pa je boravila, pa je on cijelo veće klanjao, ona je spavala. Pa je on postio cijeli dan, ona jede, ništa. Pa je na kraju posle 3 dana kaže, izvini, imaš li ti nekakva posebna djela koja činiš? Kaže, nemam ništa, ja tako živim. Pa kada je rekao o čemu se radi, kaže, nema ništa, kaže, ja nemam posebnih djela. Osim, kaže, što nikada, kaže, nisam bila u nedaći, pa da sam poželjela da budem u rahatluku. I nikada, kaže, nisam bila glada, pa da sam poželjela da budem sita. I nikada, kaže, nisam bila na suncu, pa da sam poželjela da budem hladu. I kaže, nikada nisam bila bolesna, pa da sam poželjela da budem zdrava. Zadovoljna sam onim što mi uzvišeni Allah odredi i ne tražim ništa drugo. E, kaže, to je to, kaže, što ljudi mogu, što ti možeš, kaže, a drugi ne mogu. Znači, njeno zadovoljstvo odredbom uzvišenog Allaha, a za ođele. I šejh Islam ibn Kajim spominje u svome kapitalnom dijelu Medaridžus Salikin, spominje 17 razloga da sebi čovjek pomogne u tome da bude zadovoljan onim što mu uzvišeni Allah azza wa jalla odredi. A kazali smo da je sabur, da je to stepen ispod zadovoljstva. Da je to u stvari stepen, da je to most do zadovoljstva. A zadovoljstvo je kulminacija. Kulminacija sabura je u zadovoljstvu. Spominje isto tako Ibn Kajim u istom dijelu, Medaridžus Salikin, da je Lukman, ali i selam, rekao svome sinu, kaže, on ga savjetuje, kaže, sine, kaže, obožavaj Allaha i nemoj mu druga pripisivati. I kaže, budi zadovoljan Allahovom odredbom, bila ona tebi draga ili ti bila mrska. Kakva god da bila, budi zadovoljan. I spominje Ibn Kajim da je Ebu Musa, da je Omer radijallahu anhu napisao Ebu Musa Rešario pismo i kaže u tom pismu, kaže, budi zadovoljan Allahovom odredbom. Kaže, a ako ne možeš biti zadovoljan, kaže, onda se bar strpi. Siđi stepenicu niže je strpljenje, a kulminacija tog strpljenja ogleda se u tome da čovjek bude zadovoljan Allahovom tebarake ve teala odredbom. I spominje imam El-Gazali u svom dijelu El-Hija od Mejmuna ibn Mihrana da je rekao, kaže, men nem jarda bil kada fe lejse li humqihi deva. Kaže, ko nije zadovoljan Allahovom odredbom, kaže, za njegovu maloumnost nema lijeka. Ovako je to razvoj, to je maloumnost, to je belaj, to je problem. Ko nije zadovoljan, nema lijeka. Lijek je znači da čovjek bude zadovoljan onim što uzvišeni Allah azzawajal odredio i da se strpi, a uzvišeni Allah znači ne želi svojim robovima osim dobro. Sve što uzvišeni Allah azzawajal odredio ljudima, njegova odredba je dobro i ne želi svojim znači robovima osim hajr i zbog toga će ih znači nagraditi. Pa je strpljenje na Allahovoj azzawajal odredbi i na onome što je odredio svojim robovima i zadovoljstvo time stepen koji sebi čovjek mora priuštiti na ovome svijetu. Jer to se neminovno odražava na njegovo stanje na ahiretu. Pa ko bude zadovoljan, njemu pripada zadovoljstvo, kako je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu Enesa, koga smo citirali, koga bilježe Ibn Mađe i drugi, a ko bude srdit, ko bude uzrujan, pa njemu pripada Allahova srdžba. On je stvoritelja tebarek, da sačuva Allahove srdžbe na dunjalu i na ahiretu, da nas pouči našoj vjeri, da nas pouči sunnetu poslanika, da nas proživi u njegovom društvu, društvu njegovih ashaba, iskren, dobri i šehida, a divni su oni društvo, Allahu Teala alem, wa sallallahu ala nebina Muhammed, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.